Prema preliminarnim rezultatima iz opštine Stara Pazova, raspored mandata u opštinskoj skupštini izgledaće ovako. Raspored mandata u skupštini opštine Stara Pazova. Aleksandar Vučić za našu decu 37 mandata. Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije 5 mandata. Grupa građana Izbor za našu opštinu 4 mandata. Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova 3 mandata. Stranka Zeleni 2 mandata, Grupa građana Pokret Podunavlje 2 mandata. U zakonskom roku od 96 sati očekuju se i zvanični rezultati izbora u opštini Stara Pazova.